Dobar vam večer, dobrodošli u vijesti STV-a. Oko glifosata, najčešće korištenog herbicida u svijetu, postoje brojne kontroverze. Oko njega lome se i svjetske politike, a ta problematika posebno je u posljednje vrijeme aktualna u poljoprivrednoj Slavoniji i Baranji. Proizvođači se obvezuju na ispitivanje koncentracije glifosata u žitaricama, a od sada tu mogućnost konačno imaju i u Slavoniji i Baranji. Ovo je specijalizirani uređaj pomoću kojega se utvrđuje prisutnost glifosata u hrani, kontroverzne tvari oko koje ni struka nema jedinstveni stav, ali je propisano ispitivanje njegove prisutnosti. Nedavno je stigao u laboratorij tvrtke Inspekto u osječkoj zoni Nemetin, koja je jedina do Zagreba koja ima mogućnost ovakvog ispitivanja. Evo, nedavno u mjesecu travnju smo nabavili opremu, nabavka je sufinancirana iz europskih fondova i evo trenutno smo u postupku akreditacije metode za određivanje glifosata. Jedan od rijetkih laboratorija. Metoda će biti akreditirana za određivanje u uljaricama i žitaricama te proizvodima. Postupak je vrlo jednostavan. Korisnici usluge uzorke donose u laboratorij, ispunjavaju zahtjev za ispitivanjem, uzorak se potom zaprima te slijedi laboratorijski postupak. Od meljave, homogenizacije uzoraka do ekstrakcije i pripreme samog ekstrakta te analize onda potom na ovakvom uređaju tekućinskom kromatografu sa spektrometrijom masa. Dosadašnja ispitivanja pokazala su malu ili gotovo nikakvu prisutnost glifosata u domaćim proizvodima, kažu u ovome laboratoriju. Mora se priznati da proizvođači zaista poštuju zakonsku legislativu po pitanju dozvoljenih koncentracija koje se smiju nalaziti u proizvodima. Tako da za sad nema većih problema. Ali ispitivanje je na neki način postalo nužno i važno. Da, ispitivanje je važno, znači svaki proizvođač je dužan dokazati zdravstvenu ispravnost svog proizvoda, to znači dokazati da je koncentracija i glifosata unutar dozvoljenih granica. Dakle, imamo ove uredbe po pitanju pesticida, to je uredba 396 iz 2005. izdana od strane Europske komisije. Ona propisuje dopuštene maksimalne dozvoljene vrijednosti u pojedinim proizvodima kao što su i pšenica, i ječam, i kukuruz i ostali proizvodi. Ispitivanje je postalo nužno, a velika prednost za poljoprivredne proizvođače je što sada tu mogućnost imaju u Osijeku i Slavoniji.